Господу помолим я. Господи Ісусе Христе Боже наш, прими ovo naše usrdno moljenje i oprosti nam sagrešenja naša. Opomeni se neprijatelja naših koji nas mrze i ugnjetavaju i nemoj im dati po delima njihovim, nego ih urazumi po velikoj Tvojoj milosti, kako bi i oni uvidjeli da zlo dobra doneti ne može. Crkvu Tvoju svetu i verne Tvoje izbavi od svakoga zla svemoćnom rukom Tvojom. Pomozi, Gospode, Ti koji si radi spasenja sviju pošao na krst i smrt pretrpeo, da i među nama i u cijelom svetu mržnja ustupi mjesto ljubavi, nemir miru, žalost radosti, da Ti i miran život provedemo kao ljudi Tvoji i braće među sobom. Presveta Majko Bogorodice, Tebi se obraćamo i molimo, jer Ti znaš boli majke za sinom koga zločinci nepravedno mučiše i ubiše. Utišaj boli matera i otaca za decom koju nepravedno napadaju, progone i nasilja čine. Zadrži ruke zločinaca i sačuvaj i nas i njih od zla i greha. Obraćamo se molitveno i vama, ugodnici Božiji i mučenici iz roda našega, da Gospodu pred kojim stojite, pripadnete svojim molitvama za nas, da sačuva zemlju našu i narod od nepravde, nasilja, međusobne zavade i nesloge. U pokajanju ispovedamo da nismo ni vrući ni hladni u revnosti za istinu i pravdu Carstva nebeskoga, jer odstupismo od one prave ljubavi koju ste vi imali i kojoj ste se privolili sa svetim knezom Lazarom. Gospode mira i ljubavi, pomozi nam da se na put Tebi vratimo i nemoj ukloniti svetnjak crkve naše ispred sebe, jer si Bog milosti i dobrote i čovekoljublja, i Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek